Transporter za sladavanje Skalina, dugogodišnji projekt koji je u potpunosti financiran od grada Dubrovnika, a realizira se u suradnji s društvom multiple skleroze Dubrovačko-neretvanske županije. To je uređaj koji potpuno omogućuje osobama s invaliditetom neometan pristup svim sadržajima koje nudi povijesna gradska jezgra. Uz ovu uslugu pružamo još i usluge posudbe invalidskih kolica. Obe dvije usluge su potpuno besplatne. Veliki broj stranih gostiju prepoznao je ovaj projekt kao izvrstan primjer i dodatak turističkoj ponudi. Informacije o ovoj usluzi su dostupne putem promidžbenih letaka koje distribuiramo po dubrovačkim hotelima koji imaju prilagođen smještaj za osobe s invaliditetom. Nadalje, u kontaktu smo s turističkim agencijama, letci su i njima dostupni. Dostupne su informacije preko naše web stranice, preko turističke zajednice grada. Bez uređaja poput ovog, mnogi bi turisti propustili dobar dio dubrovačkih crkava i muzeja, ali bi i našim sugrađanima kojima je otežano ili onemogućeno normalno kretanje, najljepši dio njihova grada ostao nedostupan. Uvijek postoji prostor za poboljšanja, to je definitivno. Trudimo se, radimo. Projekt već dugo godina egzistira, nadam se, budući je, ne bih rekao da je projekt bitan, rekao bi da je neophodan, s obzirom da i reakcije koje dobivamo od naših korisnika su takve da su ljudi oduševljeni, da jedna takva usluga postoji i da im se na taj način ovo omogućuje. Ova usluga može se zatražiti 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu na broj mobitela koji vidite na ekranu.